Dobar dan, gledate Rezime. Hoćemo li u ljeto sa skupljom strujom za domaćinstva prvi put gost u programu federalne televizije? Sanel Buljubašić, VD direktora elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Gospodine Buljubašiću, dobar dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan, hvala na pozivu i dobar dan svi vašim gledateljima. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Poslovanje, cijena, rudnici, tri su ključne teme. Za početak, ono što najviše zanima naše gledatelje jeste hoće li koliko i kada poskupjeti struja? Elektroprivreda još uvijek nije podnijela zvanično zahtjev pred regulatorom, pred FERC-om za tarifiranje cijena električne energije. Ono što mi u ovom trenutku razmatramo jesu blok tarife koje su se već i provlačili kroz medije i cilj elektroprivrede jeste da pokušamo u ovoj godini i narednim godinama štedjeti električnu energiju. Zašto to govorimo? To se jasno može vidjeti iz ovog dijagrama, gdje se ovdje jasno uočava da je pod kraj 2021. godine, tako kažem, počeo trend pada proizvodnje električne energije u elektroprivredi. Zato smo prevashodno pristupili izradi modela blok tarifa, gdje ćemo u konačnici pokušati građanima objasniti da se moramo pridržavati energijske efikasnosti i početi štediti električnu energiju. U blok tarifama kojima, tako kažemo, razmišljamo, za 60% građana ne bi trebalo doći ni do kakvog povećanja električne energije, a za svega nekih 3% u ovim tarifama kojima mi razmišljamo su oni koji su, tako kažemo, veliki potrošači. Znači oni koji budu više trošili, više će i plaćati. Tako je. Želimo da se učimo kako to postupa Evropska unija. Čisto usporedbi radi, ako se sjećate, i Njemačka u jednom periodu donijela ograničenja zagrijavanja prostorija, radnih prostorija, smanjenja jednog stepena sa 20 na 19 stepeni Celzijusa. Znači, mi na ovaj način želimo da umanjujemo komoditet domaćinstava, oni koji se griju na električnu energiju, jednostavno želimo da ukažemo da moramo štediti električnu energiju, a ta ušteda može biti i kroz provođenje mjera energijske efikasnosti. Kolika bi bila povećanja za te veće potrošače? O ovim blok tarifama ne možemo govoriti zato što to nisu linearna povećanja. To su blok tarife od do, da tako kažem. I onda znači svaki građan ima priliku da u okviru svoje potrošnje bude u nekoj od tih blok tarifa. Ali u svakom slučaju, prema našim izračunima i podacima, 60% građana, znači ponovno poljam 430.000 domaćinstava praktično ne bi ulazilo u neku od viših kategorija, oni bi praktično zadržali istu cijenu električne energije. Hajde da se vratimo onda na onu stvar zašto će doći do poskupljenja, pa barem u tom, kada govorimo o blok tarifama. Elektroprivreda, kako ćete pokriti minus od 140 miliona maraka? Hoće li biti dovoljno na ovaj način na koji ste? Da se vratimo, znači, ponovo na ovaj blok tarife, ponovo podcrtamo, znači, prevashodno je poenta na uštedama. Zašto to govorimo? Mi smo prošlu godinu imali ugovorene količine isporuka uglja iz rudnika koncerna prema elektroprivredi za 5,5 miliona tona. Ukupno je isporučeno 3,5 miliona tona, što je daleko ispod ugovorenih količina. Zato je apostrof elektroprivrede na uštedi energije u narednom periodu. Trebamo također znati da su naša termopostrojenja koja proizvode električnu energiju iz prošlog vijeka. Hidropostrojenja su također iz prošlog vijeka. Ono što planiramo raditi u narednom periodu kada su u pitanju remont i revitalizacije jesu, znači, blok 4, blok 4 u Tuzli, blok 6 u Kaknju, ali morate shvatiti i mi i svi građani da kroz ovaj način i ovaj pristup želimo da osiguramo još uvijek neovisnost Federacije Bosne i Hercegovine, pa na kraju Bosne i Hercegovine, da proizvodimo električnu energiju za vlastite potrebe. Ako ćemo kazati zašto je ovaj trend pada proizvodnje, to je prevashodno zato što imamo jako veliki trend pada proizvodnje uglja u prethodnih nekoliko godina. Govorit ćemo svakako o rudnicima i njihovoj proizvodnji u toku emisije, ali evo kada govorimo o smanjenju dobiti elektroprivrede Bosne i Hercegovine, rekli smo, već bilježi gubitak od 140 miliona maraka. Istovremeno imamo druge dvije elektroprivrede, HZHB i RS, bilježi rekordne dobiti. Kako je to moguće? Šta je uzrok? Evo ovako, ja ću vam reći, 31. januara prošle godine iz moj prijetodni, znači prijetodna uprava i prijetodni nadzorni odbor je dostavio dokument u vladu federacije, resornom ministru i nadležnom tadašnjem premijeru koji je bio u prethodnom sazivu vlade federacije, gdje je u tom dokumentu jasno projeciran da će do kraja 2023. godine gubitak u elektroprivredi iznositi 90 miliona, a razlika u odnosu na plan poslovanja koji je usvojen potkraj 2022. godine je bila 206 miliona konvertibilnih maraka. Tamo su između ostalog apostrofirani najveći uzroci su jako niski
niske količine uglja na depojima u termoelektranama, u Tuzli termoelektrani Kaknju i jako niska proizvodnja uglja u tom periodu. Mi kada smo došli, šta smo uradili? Mi smo došli kao vršioci dužnosti ova uprava 24. augusta prethodne godine. Mi smo uradili revidovani plan poslovanja. Po tom revidovanom planu poslovanja naš projicirani gubitak je bio 79 miliona. Šta se je desilo? 79 miliona do 141 milion. Nažalost, u jednom periodu, u ova 4 mjeseca koja smo mi kao nova uprava, smo morali kupovati električnu energiju zbog ovih, da tako kažem, nedostataka količina uglja i zbog ispada u termoelektranama. I na tu kupovinu smo potrošili dodatni 25 miliona. Također, razlika od ovog revidovanog plana do 141 milion jesu otpisi prethodno nerealizovanih investicija. Pa na kraju krajeva da apostrofiram, 30 miliona smo bili obavezni da 36 miliona maraka smo bili obavezni da platimo samo upravo za indirektno oporezivanje. Naravno, očekujemo da ta sredstva se tokom ove godine i vrati, ali evo, sve je to dočekalo ovu upravu. Šta smo uradili kada kažem revidovani plan poslovanja? Naravno da uvijek očekujete da kada napravite takav revidovani plan poslovanja i iskazujete gubitak, morate poduzeti određene mjere štednje. Mi smo to na drugoj sjednici uprave i poduzeli. Svaki izvršni direktor u okviru svog sektora je radio mjere štednje. Mi smo u okviru tog revidovanog plana, što će se na kraju vidjeti u izvještaju kada bude zvanično objavljen, uštedili 16,1 milion KM. Između ostalih i na uštedama smo radili i na plaćama. Uštedili smo 1,1 milion na plaćama. Ovim prilikom želim da zahvalim i radnicima elektroprivredi koji su zajedno s nama iznijeli sve ovo. Međutim, tih 16,1 milion nije dovoljno da nadoknadimo sve ovo što nije moglo se predvidjeti revidovanim planom. Planom poslovanja koji smo usvojili za 2024. i 2026. godina, elektroprivreda u 2024. godini treba da posluje sa nekom dobiti od 800.000 maraka i tu će biti jako puno teških odluka, puno koraka, puno stepenica do tog ostvarenja, ali ja uistinu mislim ako se svi potrudimo da možemo elektroprivredu vratiti na ona neka vremena kada će ponovo poslovati sa dobiti. Konkretno po tim kakvih koraka? Pa evo, da budem iskren, znači, prevashodno podizanje proizvodnje u rudnicima. Ja ću reći da današnji podatak, recimo, danas imamo 100.000 tona više uglja na depojima u odnosu na isti period prošle godine. Krijeka je sa mjesec mart završila sa rekordnih 125.000 tona proizvodnje, što u zadnje 4 godine nije imala. Ne kažem da su i drugi rudnici napravili određene pomake. Ovdje ću istaći posebno da se drugi rudnici ne naljute. Ona istaći i rudnik Kakanj, koji je, nažalost, u posljednjem mjesecu imao neku, da tako kažem, klizište, pa je malo poremetilo tu proizvodnju, ali oni vlastitim snagama i dalje pokušavaju, bore se da dođu ponovo do tog uglja koji je bio praktično otkriven. I želim da ih pohvalim da je ekipa u Kaknju, znači širokom hanzovano čelo, izvukla iz jame 15 dana prije roka. Znači, rudari zajedno s nama uz kompromis, razgovor, dogovor zajedno sa vladom koja je potpisala novi kolektivni ugovor, koja je povećala cijenu uglja, su shvatili i konstantno radimo i sa sindikatima rudara da moraju rudari i elektroprivreda zajedno s inozemcima raditi, a rudari živjeti u svoje tone uglja koje su proizvedi, elektroprivreda na osnovu tih tona uglja osigurati elektroenergetsku stabilnost za prevashodno za građane Bosne i Hercegovine. Kažete uzrok smanjena proizvodnja uglja. Znači li to da smo na neki način digli ruke od proizvodnje uglja, da smo se prepustili toj neminovosti da se rudnici zatvaraju? Daleko je ta 2050. godina o kojoj govorimo o Evropi bez uglja. Šta je razlog zašto su tako niske, odnosno male proizvodnje u rudnicima? Ja ne mogu uistinu da kažem šta je razlog. Evo, ja mogu samo da kažem rezultate koje smo mi postigli ovih 5 mjeseci. To govore znači zvanične cifre. Mi ne smijemo se prepustiti, čekamo 2025. godinu, a da kažemo da ćemo zatvoriti naše rudnike u narednih 10 godina. Mi moramo se ponašati na način da ćemo 2050. godinu dočekati sa rudnicima u punoj proizvodnji, ako tako treba, da osiguramo energetsku stabilnost i da naše termoelektrane i hidropostrojenja rade na način da obezbijede dovoljno električne energije za naše stanovništvo. Da li možemo razmišljati o određenim viškovima u narednom periodu? Nažalost, u ovom trenutku to su jako zanemarivi iznosi. Historijske su činjenice da smo mi nekad imali 2000 gigawatt sati viškova. Prošlu godinu smo završili sa nekih jedva 300-400 gigawatt sati. To su neuporedive činjenice. Bosna i Hercegovina je bila nekada najveći izvoznik struje u regionu. Sada opasnost da struju moramo voziti postaje sve realnija. Šta nam je alternativa? Znači, naša postrojenja moraju biti u punom kapacitetu, proizvodnja uglja mora biti onako kako smo planirali, sa ugovorenim količinama, rudnici da nastave ovaj trend kako smo započeli i mislim da nema nikakve opasnosti da ćemo uvoziti električnu energiju. Naravno, ovdje s druge strane mora biti balans
kod potrošača. Zato napominjemo i ponovo apostrofiramo i molimo na kraju krajeva građane, dajte da racionalno koristimo električnu energiju, da se ponašamo u okviru i zelene tranzicije, da se ponašamo na kraju krajeva u okviru mjera energetske efikasnosti. Šta će se desiti ukoliko menadžment, evo uprava rudnika u sklopu koncerna uskoro ne počne ispunjavati te norme o kojima govorite, normu proizvodnje uglja? Govorimo o proizvodnji električne energije, ali se nerijetko zaboravlja da se upravo iz termoelektrana griju građani Tuzle, Kaknja, Lukavca. Na šta će se grijati ako ne krenemo sa tom žestokom, hajmo reći, proizvodnjom? Ova proizvodnja je već krenula. Ja hoću da kažem da smo mi radili određene i zamjene onaj rukovodećih struktura kada govorite o menadžmentima rudnika. I to vjerovatno daje određene rezultate. U narednom periodu mi ne smijemo dozvoliti da taj trend pada ide iz mjeseca u mjesec. Taj trend pada može biti jedan mjesec ili dva. Moramo detektovati šta su razlozi i odmah reagovati, jer nemamo vremena ni prostora da ponovo završavamo godinu sa 3,5 milijuna proizvedenih tona uglja. Znači, nama godina 2024. mora biti u najmanju ruku sa 4,5 milijuna tona uglja. I taj trend rasta mora biti usklađen sa proizvodnjom naših termoblokova, oba dvije termoelektrane, znači i u Tuzli i u Kaknju. Kada govorimo o problemima rudnika, hajde malo da se fokusiramo na rudnik mrkog uglja Zenca. Imali smo mnogo problema, štrajk rudara u prethodnom periodu. Dvije plate isplaćene, rudari smireni, ali ima li dugoročnog rješenja? Evo vi ste, što je pokazao elaborat na kojem ste radili zajedno sa upravama? Ja ću malo Zenica apsolvirati na drugačiji način. Zenica je rudnik koji je uistinu jako, jako, jako teškoj situaciji. Mi kada smo došli kao nova uprava, Zenica je bila praktično u radničkom neposluhu, u obustavi, već duži period, ne znam, možda i dva mjeseca. Pokušali smo na sve načine da taj rudnik oživimo. Tada smo zajedno sa resornim ministarstvom energetike, rudarstva i industrije, sa predstavnicima sindikata, sa menadžmentom rudnika Zenica, sjeli, uradili jedan dogovor i dogovorili se da će Elektroprivreda zajedno sa rudnikom Zenica krenuti u program zbrinjavanja viška radnika koje iskaže rudnik Zenica. Mi smo u prethodnom periodu zbrinuli 199 rudara iz Zenice. Stvarili finansijsku mogućnost da Zenica ponovo živi na način kako su oni u tom programu smatrali da mogu. Nažalost, u posljednjih par mjeseci se to nije desilo. Zenica ima troškove zadnja 3-4 mjeseca 10,1 milijon za plate, troškove za plate, ukupno zarade 3 milijuna. Elaborat koji ste pomenuli, struka još uvijek analizira, međutim ono što sam ja mogao vidjeti iz tog elaborata da tamo je problem i kvaliteta i količina uglja. Šta to znači? Je li izvjesno zatvaranje rudnika? Za sada vam to uistinu ne mogu reći, evo da pustimo neka struka to odredi, ali ako bi desio se taj scenarij, znači mi moramo poštovati sva pravila i zakonske okvire, znači pravedne tranzicije, mi moramo zbrinuti sve radnike koji su tamo uposleni, moraju se obezbijediti, znači plaćanje svih obaveza koji su tamo, svi kao i svim rudnicima, zaostaju. Znači ne smije praktično niko ostati pod navodnim znacima od tih rudara na ulici. Mi, ako krene se u taj projekat i kroz program zbrinjavanja, može se ponuditi određenom broju rudara i prelazak da radi u neki od drugih naših zavisnih društava u rudniku Kakanj ili recimo šta sve bude se u tom kontekstu dogovaralo. Ali hajde da ne prejudiciramo stvari. Ali evo, koliko bi to onda dodatno ugrozilo poslovanje i proizvodnju električne energije o kojoj govorim? Pa da vam budem iskren, ako uzmemo i taj segment. Pa da vam budem iskren, rudnik Zenica sa ovom količinom proizvodnje koju je do sad imao nije značajno utjecaj na proizvodnja koja je vezana za termoelektranu Kakanj. Više većinu, tako kažem, 90% te proizvodnje uglja rudnik Zenica je prodavao u komercijalne svrhe da bi se mogla obezbijeti ekonomska samodrživost tog rudnika. Međutim, i to nije bilo dovoljno u ovom prethodnom periodu. Znači, više nas košta trenutno nego što imamo koristi od njega. Ali to hoćete reći? Pa hoću reći da njihova trenutna proizvodnja u stvarno teškim uslovima kojima su radili nije dovoljna da bi oni bili samodrživi u ekonomskom smislu. Budućnost su nam svakako obnovljivi izvori. Šta koči realizaciju tih projekata u našoj zemlji? Zašto i kako privatne kompanije to rade mnogo lakše i brže u odnosu na Elektroprivredu Bosne i Hercegovine? Jako dobro pitanje. Jako dobro pitanje. Mi smo i danas imali okviru na jednom radnom sastanku u ministarstvu, nadležnom ministarstvu energetike, rudarstva i industrije na tu temu obnovljivih izvora. Mi smo kandidovali određene projekte koji su vezani za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora. I uistinu je tako da mi jako teško dolazimo do ishodujemo dozvole praktično. Ja ću vam navesti samo jedan primjer. Na vjetroparku Podveleže, gdje mi imamo praktično koncesiju, imamo problem da
na istom prostoru gdje je naša koncesija, imamo problem da gradimo fotonaponsku elektranu. Zato što nismo u prostornom planu tog kantona uvršteni sa fotonaponsku elektranu. Evo, sad smo u javnoj raspravi gdje pokušavamo da taj dio popravimo i da gradimo tu fotonaponsku elektranu. Praktično, da skratim, da ne idemo od projekta do projekta. Neusklađeni zakonski propisi i nepostojanje federalnog prostornog plana. Znači, mi nemamo prostorni plan na federacije koji je zaživio u pravoj, da tako kažem, pravoj mjeri, nego su taj federalni prostorni plan preglazili kantonalni prostorni planovi i praktično na osnovu kantonalnih prostornih planova i odluka ili prostornih planova regulacionih, više prostornih nego regulacionih planova lokalnih zajednica, mi zavisimo. Zašto privatnici brže dolaze do tih investicija? Ja uistinu ne mogu to kazati s ove tačke gledišta. Nama je tu sporan i zakon o javnim nabavkama, što recimo privatna lica nema. Mi tu jako puno vremena izgubimo, jako puno žalbi, jako puno se ti rokovi produže oko žalbi. I ono što smo danas usaglasili i nekakva intencija ove uprave od početka jeste bila da kada Elektroprivreda kaže da su strateški projekti za hidroelektrane, da ne brojim sada, ne apostrofiram ni jednu općinu, da kažemo da je za hidroelektrane su ta tri projekta, za fotonaponske elektrane ta tri projekta, za vjetroelektrane su ta tri projekta. Mislimo da je zakonsko rješenje usaglasiti šta je strateško opredeljenje Elektroprivrede i Vlade Federacije i donijeti zakon za svaki od tih projekata. Po uzor na koridor 5C. Kroz taj zakon mislim da jedino rješenje da se može graditi. Zakonodavnu i izvršnu vlast. Komunicirate li s njima o to? Naravno. Koliko je lošim rezultatima poslovanja Elektroprivrede doprinijela situacija s projektom Blok 7? Zašto je priča u vezi sa projektom uglavnom tajnovita? Ne govorite o njemu. Zbog čega? Šta se dešava? Mi smo taj projekat zatekli sa trećom opomenom pred raskid ugovora, sve tri opomene su upućene prije ove uprave. I ono što u ovom trenutku, obzirom na osjetljivost ovog projekta, a prema savjetu pravnih konsultanata koji nas prate, jeste da vam mogu kazati da je Elektroprivreda poduzela sve pravne mogućnosti i mjere da se zaštiti interes Elektroprivrede i Federacije Bosne i Hercegovine. Ja se uistinu nadam da će u nekoj skorijoj budućnosti da ćemo smjeti više govoriti o tom projektu. Pa evo, da ostavimo, da poslušamo pravne savjetnike, da je u ovom trenutku sasvim dovoljna informacija ova koju sam rekao. Dobro, ali možemo li barem o onom dijelu koliko nas je koštao prekid tog ugovora? Evo, Elektroprivreda u kontaktu. Ne možemo ništa. Nažalost, u ovom trenutku vam ništa ne mogu to reći. Ne mogu vam dalje govoriti o bloku 7 ništa. Ništa, jel? Hoćete li i kada ćete moći? Ko radi na tome? Pa radi, imamo pravnog konsultanta, znači vanjskog pravnog konsultanta koji je praktično po zaključku prethodne vlade angažovan. Mi smo provodili tu proceduru, angažovali i radi se u okviru Elektroprivrede u koordinaciji sa Vladom Federacije. Pred kraj ovog razgovora, hajde da se vratimo na vašu funkciju. Da li je tačno da ste već jednom podnijeli ostavku Vladi Federacije na ovu poziciju i da ste pod pritiskom? Pisalo se mnogo o tome u medijima. Nisam podnio ostavku ni u jednom trenutku. Mi smo vršioci dužnosti. Nisam podnio ostavku, a da radim pod pritiskom, ako mislite političkim, apsolutno ne, ali pod svakodnevnim pritiskom u smislu posla, da. Znači, u svakodnevni razgovori i sa sindikatima i sa rudarima i sve onaj dnevni poslovi koji su u okviru Elektroprivrede i ova izazovna vremena koja su pred nama, naravno da jako, jako složena i teška onaj funkcija koja se obavlja, ali evo da kažem, u ovom prijetodnom periodu ima određenih rezultata, određenih pomaka i cilj je da ova uprava trasira put kako Elektroprivreda treba da izgleda u narednom periodu. Šta će se kasnije dešavati? Hoćete li se prijaviti na konkurs? Pa konkurs još uvijek zvanično nije objavljen. Kada bude objavljen, evo razmotrit ćemo to kada bude objavljen. Vjerujte da u ovom trenutku od svih ovih poslova ne razmišljamo o konkursu, niti ja, niti cijela uprava. Uistinu smo fokusirani da rešavamo ove probleme koji su pred nama i izazove koji će se dešavati u narednom periodu. I stvarno smo svi posvećeni da pokušamo dati svoj maksimalni doprinos da bi Elektroprivreda ponovo bila Elektroprivreda koja će se pričati sa sigurnošću, stabilnošću, iako je to još uvijek sigurna i stamena firma, nije to firma koja je u propadanju, da se razumijemo, da niko ne misli da će Elektroprivreda propasti, apsolutno ne. Ovo jeste jedan period težak kroz koji mi prolazimo, ali i drugi Elektroprivrede su imali ovaj težak period, ali ja mislim da ćemo izaći na bolje vrijeme. Govorili smo o tome, to sam vas pitala na početku razgovora. Druge dvije su imale dobit u prošloj godini, u stvari, u odnosu na Elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Da. Šta je uzrok tome? Pa evo, ja sam rekao da onaj dokument koji je prethodna uprava poslala prethodnoj vladi je već ukazivao da će ova godina završiti sa 90 miliona gubitka.
ne uzimajući obzir ove činjenice o kojima sam govorio, znači odlive vezano za realizaciju određenih projekata i ovo što se desilo, smo morali kupiti 25 miliona kajmova električne energije, jako loše stanje u rudnicima, niska proizvodnja, neulaganje u rudnike od prethodne 3-4 godine. Znači, sve to na neki način kulminiralo možda u 2023. godini. Da smo imali i veće viškove, proizveli veće viškove, tržišna cijena, nažalost, nam nije išla na ruku u 2023. godini u odnosu na tržišnu cijenu koja je bila tada 21. i 22. kada su neke elektroprivrede mogli iskoristiti. Da smo imali... Ali izvjesno je da će tu cijenu plaćati građani. Pa sad, da li po kojoj tarifi, o tome ćemo je li tek... Pa hajde da kažemo da onaj, ne mora, nije isključivo da će plaćati građani. Mi prvo prevashodno moramo obezbijediti, znači da imamo dovoljne količine ulja da proizvode, da ne kupujemo električnu energiju. Znači, ja sad kažem, mi smo 25 miliona kupili, to je direktno ušlo u trošak. Da nismo kupili, ovaj gubitak bi bio za 25 miliona manji. Znači, ne plaćaju građani. Mi kroz građane pokušavamo da naviknemo da uistinu se bavimo uštedama. Jer to je potrebno elektroprivredi. Dolazi nam 2050. godina. Moramo se navikavati da ćemo izaći iz proizvodnje električne energije iz ugljeva. Znači, to je neminovno ako ćemo biti dio Europske unije. Drugo je ako nećemo biti dio Europske unije. Dolazi nam i CBAM koji nastupa 2027. godine. Moramo otvoriti tu priču. To je dodatni teret koji će biti na svaki kilovat koji je proizveden iz termoelektrana. Ali hajde da do tada... Naravno, to mi prihvatili, ne prihvatili, to će nam doći sigurno, ali dajte do tada da pokušamo uistinu svi da se bavimo na određen način energijskom efikasnosti, da pokušamo štediti. Ne bi svaki puta da apostrofiramo da će sve plaćati građani. Na kraju krajeva, država jesu građani, ali dajte da se svi ravnomjerno rasporedimo i pokušamo da pomognemo jedni drugima u ovim teškim vremenima koja su pred nama. Gospodine Buljubašiću, hvala vam na izdvojenom vremenu za gledatelje Federalne televizije. Hvala vama. Toliko u ovom izdanju Rezime. Ostanite uz program Federalne televizije. Hvala za pažnju i doviđenja.